Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu uhapsili su 55-godišnjeg mama iz Pirota zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo teško ubistvo. On se sumnjiči da je u jutarnjim satima u centru Pirota jednim hicem iz pištolja usmrtio svoju bivšu 47-godišnju emotivnu partnerku. O sumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužiloštvu u Pirotu.